povoljan za Zeničko-Dobojski kanton koji je vlasnik kapitala preduzeća, niti za radnike i grad Visoko, jer bi se mnogo više sredstava dobilo prodajom jednog dijela objekta inostranom partneru koji je navodno iskazao interes za kupovinu VEME. Posebna vrsta radnika, oni koji vrše odgoj naše djece, prosvjetari, su također prinuđeni štrajkom tražiti svoja prava u ovoj zemlji. Sindikati osnovnog obrazovanja sutra će ispred gradske vijećnice u Mostaru održati javne proteste zbog neizmirenih materijalnih troškova i zbog problema prijevoza učenika. Uporedu s protestima ispred gradske uprave u svim školama Hercegovačko-neretvanskog kantona održat će se dvosatni štrajk. Zahtjeve učitelja i nastavnika podržali su i sindikati srednjeg obrazovanja u ovom kantonu, Sindikat radnika i državnih službenika te sindikat policije. Problemi u vezi sa obrazovanjem bošnjačke djece iz Konjević polja traju već duže vrijeme. Danas je pravni zastupnik roditelja djece iz Konjević polja Nedim Ademović najavio da će se ovaj slučaj naći pred sudom u Strasburu. Mi imamo trenutno formalizovana dva postupka. Jedan je protiv osnovne škole Petar Kočić, koji je pokrenut pred osnovnim sudom u Srebrenici, a drugi je protiv ministarstva Republike Srpske, obrazovanja i kulture, koji je pokrenut naknadno. Međutim, ta dva postupka su slijedili tek nakon što smo iscrpili sve političke i upravno-pravne pregovore u trouglu međunarodne zajednice, tužilaca i javnih vlasti u Republici Srpskoj. Mi vrlo brzo ćemo ispuniti uslove za postupak pred Ustavnim sudom, mada ja mislim da s obzirom na ozbiljnost ovog problema i s obzirom da se radi o jednom sistemskom problemu koji ne leži samo u protivzakonitoj implementaciji određenih propisa na terenu, već i u činjenici da naši zakoni nisu usklađeni sa međunarodnim normama. Mislim da ovdje vjerovatno će najkompetentniji arbitar biti Europski sud za ljudska prava. I u nastavku OBN Info o našoj svakodnevnici, ali iz ugla komentara kolege Šahin Pašića. Mimo, izvoli. Hvala lijepa, poštovanje, dragi gledalci. Ako ništa drugo, jedno je sigurno. Živjeti u ovoj državnoj tvorevini je užasno. Ljudi su na ivici egzistencije, kontejneri su mjesto u koje zaviruju od običnog radnika do profesora, kulturne institucije se zatvaraju, mladi su bez perspektive, korupcija je na visini koja nam garantuje neko od top mjesta u svijetu, po tom pitanju kriminal na istim visinama. Jedna kasta do jučer potpunih outsidera izrasla je u enormne bogataše i tako mogu redom nabrajati. Ipak da je ovo zemlja rijetko viđenih apsurda, to je nedvosmisleno. I kad sve to sabereš, dobiješ skor koji ti kaže živjeti u Bosni i Hercegovini jednako je sa tvrdnjom, nikad nije dosadno. Kako objasniti posljednje aktivnosti tužilaštva BiH koje povodom neprovođenja presude Sejdić Vinci dolazi na kolosalnu ideju da saslušava parlamentarce ove države? Da ne bude da prejudiciram stvari, jučer je Radio Slobodna Europa objavio nešto što svi znamo, ali se u tužilaštvu nisu sjetili da riba smrdi od glave. Zašto nisu saslušani čelnici stranaka, pita se Radio Slobodna Europa, ali i svi mi. Bilo bi lijepo da nam neko odgovori na ovo pitanje. Ali nije samo to. Današnji slučaj saslušavanja tužiteljice, tačnije zamjenice glavnog tužitelja Vesne Budimir, spada u malo prije izrečenu kvalifikaciju apsurda. Žena prijavila da je prisluškuju, prate, nadgledaju, a oni saslušavaju nju. Idemo malo na niže nivoje. Malo do porodice za koje kažu da je najmoćnija u Bosni i Hercegovini, dakle Izetbegović Bakirove porodice. Supruga spomenutog, gospođa Sebija Izetbegović, je već poznato javnosti na jedan vrlo perfidan način, nakon neuspjeha da zavlada kliničkim centrom u Sarajevu, uspjela to u općoj bolnici, također u Sarajevu. Bivši direktor te bolnice, dr. Vakir Nakaš, još uvijek je zaposlenik iste. Koju i kakvu funkciju obavlja, ne zna čovjek ni sam. Despotsko ponašanje i ignorantski odnos dr. Izetbegović prema dr. Nakašu oslikava najbolje činjenica da dr. Nakaš već više od pola mjeseca sjedi u biblioteci ove bolnice i čeka da ga gospođa Sebi ja primi u svoj ured. Mahalaština je jedan pojam koji objašnjava mnoge stvari u ovom dijelu svijeta. Termin koji možete pogledati u svakom rječniku ovdašnjih jezika, pa ako niste upoznati sa istim, onda evo vam prilike da sudite sami. Drag mi ovaj Vox Populi zbog sitnice koju on između ostalog donosi. Jeee! Su vaša pisma. Da, pisma, ne samo mailovi koji pristižu na našu adresu. Znate ono, mala raja tu vrstu emocije ne poznaje. Ali pisma je nešto što nas nekako vrati u ona vremena, u onaj prošli život. Takvo jedno stiglo mi je stešnja u kojemu draga gledateljica poslala i račun i opomenu za neplaćanje iz tog koji iznosi, vjerovali ili ne, 10 feninga.
Treba li još apsurda? Ima ih. Gledam na ovdašnjim televizijama sve učestalije rasprave na relaciji oko prestolonasljednika nasljednika u to vrijeme Franca Ferdinanda i Gavrila Principa. Da su ovi gore mogli birati kad će se održati izbori, ne bi našli bolji termin od 100-godišnjice sarajevskog atentata. Takva doza netrpeljivosti, takva doza zavađanja naroda, takva količina nacionalnog smeća viđena je tamo sa početka 90. kada su ovi fašisti zauzimali početne položaje za zakuhavanje među narodima i na kraju rat. 20 kusur godina kasnije ista retorika, isti scenarij. Princip je veliko Srbin, Ferdinand je oslobodilac ili Ferdinand je Austro-Ugarsko carstvo okupatorsko, Gavrilo je heroj i ostale kovanice. I hajde kad ti ovi huškači koji zavadiše pa vladaju to pričaju, ali kad ti ta priča dolazi od intelektualaca, istoričara, akademika, onda ti se život smuči. Umjesto da spuštaju loptu, to zavađa i ponovo samo popravlja ogradu između torova, šovinizmom i nacionalizmom. Pa bolan ne bio, desilo se prije 100 godina, a mi ni trunke nismo odmakli. Umjesto da se sjedne pa dogovori kako naplatiti te datume, kako obilježiti 100-godišnjicu sarajevskog atentata kroz turizam, kako dovesti što više stranaca da vidi ovaj grad i ovu zemlju kroz prizmu turizma u kojemu pokazuješ gdje se je to desilo, gdje je taj događaj bio, gdje je olimpijada bila. Daj nam stranaca, daj nam turista, daj nam para, novca, da se izvlačimo iz jada i bijede. Ne ono sjedi u studiju na glavu o tome ko je bio ovaj ili onaj, ko je okupator, ko je terorista. Užas koji, kao što rekao, teško da ćete vidjeti bilo gdje. Vraćamo se obje info. Hvala Mimo. Evo i jedne dobre vijesti. Šansu za novo zaposlenje imaju nezaposleni policajci. Na današnjoj preskonferenciji MUP-a kantona Sarajevo, u okviru koje je predstavljen godišnji rad, istaknuto je da će do kraja ove godine MUP dobiti 170 mlađih inspektora i policajaca, a u toku je konkurs za još 130 policijskih službenika. Pored toga, konstatovano je smanjenje krivičnih djela za 5,7% u toku prošle godine. Policija kantona Sarajevo pohvalila se uglavnom dobrim rezultatima u 2013. Broj ubistava je smanjen kao i broj krivičnih djela maloljetnika, međutim veći je broj saobraćajnih nezgoda. Na području kantona registrovano je najviše krivičnih djela protiv imovine, ukupno 4819, ukradeno je više od 800 vozila. Ukupno je počinjeno 6490 krivičnih djela, što je za 5,7% manje u odnosu na 2012. Zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili nadležnom tužilaštvu, podneseni su službeni izvještaj protiv 3124 lica, od kojih je 2061 povratnik ili 66% prijavljenih, a 1302 lica su lišena slobode ili 41,7%. Ministar kantonalne policije Nermin Pećanac rekao je da se u 2013. najviše pažnje posvetilo poboljšanju uslova rada zaposlenih u MUP-u. U tu svrhu u toku je nabavka novih zimskih uniformi, oružja i druge opreme. Do kraja godine sa radom će početi 170 novih policijskih službenika koji se nalaze na obuci. Biće raspisan i konkurs za još 130 policajaca koji će sa radom početi do kraja 2015. Vlada kantona Sarajevo je na našu preporuku Ministarstva unutrašnjih poslova u januaru ove godine, mislim 14. januara, donijela odluku da podržava našu inicijativu da se zaposli još 130 policajaca u kantonu Sarajevo. Mi pripremamo sada materijal za sljedeću sjednicu vlade gdje smo to u formi odluke, odnosno zaključka, i mi odmah idemo sa raspisivanjem konkursa. Kantonalni ministar policije danas je napomenuo da su u proceduri donošenja tri zakona o unutrašnjim poslovima, o policijskim službenicima i o platama i naknadama. Tužilaštvu kantona Sarajevo u prošloj godini dostavljena je informacija o nepravilnostima poslovanja 10 komunalnih i javnih preduzeća koji su napravili gubitak od pola milijarde maraka u zadnjih 10 godina. Iz uprave administracije i podrške MUP-a kantona, prema riječima direktorice Sanje Petrović, izdat je veći broj ličnih dokumenata u odnosu na 2012. godinu. I dok naša policija broji smanjenje kriminala, njihove kolege u Ukrajini ovih dana imaju pune ruke posla. Posljednje vijesti kažu da je ukrajinski premijer podnio ostavku, a nedugo zatim toga ukrajinski parlament na vanrednom zasjedanju povukao je sporni antidemonstrantski zakon kojim se zabranjuju demonstracije. No i pored toga, demonstranti najavljuju još jaču borbu za proevropsku Ukrajinu. Pogledajte to kako iz drugog ugla izgleda priprema za same proteste. Prijetnju koja se nadvija nad Ukrajinom da će zemlja upasti u apsolutni haos i gorući građanski rat, čini se, ove dvije mlade dizajnerke shvatile su vrlo ozbiljno. One pripremaju, kroje i šiju materijale, ali ne za svoju novu izložbu, nego odjeću za demonstrante na ulicama Kijeva ukoliko dođe do oružanih sukoba.
Ovdje sam već 3 dana, radim i šijem. Iako ovo nije moje zanimanje, ja pravim zaštitu za moje prijatelje koji bi mogli biti ubijeni u Kijevu. Svi naši prijatelji su u Kijevu bili dugo vremena. Samo želimo da im pomognemo na neki način. Protiv nečega zaista snažnog ovo ne bi pomoglo, ali ako uzmete u obzir kako naša policija vodi brigu o nama i kako nas tuče, mislim da znate šta hoću reći. Mihajl Šenko, kome je i sinula ovakva ideja, kaže da je potražnja za ovom zaštitnom odjećom izuzetno velika. Prvo su ljudi na proteste donosili dosta hrane i odjeće. Za razliku od početka, sada većinom nose zaštitnu odjeću, kacige i naočale. Šenko ističe da je u Kijev već poslano stotine donacija putem 537 autobusa koji su nedavno iz Lavova krenuli put Kijeva. I za kraj ćemo o vremenu. Sutra će u našoj zemlji preovladavati pretežno oblačno vrijeme. U jutarnjim satima na jugu Hercegovine se očekuje kiša, a u sjevernim i istočnim područjima Bosne je slab snijeg. Tokom prije podneva prestanak padavina, vjetar slab, istočni i jugoistočni. Jutarnje temperature od minus 8 do 2, na jugu od 1 do 5, dnevne od minus 1 do 5, na jugu zemlje do 9 stepeni. Toliko u OBN Info, u nastavku slijedi sport. Hvala za pažnju i doviđenja.